Temperature zraka ovih dana iznad 30 stepeni Celzijusa. Visoke temperature uobičajene za august. Ipak, vruće i sparno vrijeme, bez obzira na godišnje doba, može ozbiljno utjecati na zdravstveno stanje stanovništva, ukoliko se ne pridržavamo preporuka ljekara. Sve su usmjerene ka zaštiti od sunca, u dijelu koji se odnosi na ograničeno kretanje u toku dana, naročito ako se radi o hroničnim bolesnicima. Vrlo je važno znati adaptirati organizam na ove uslove. O tome sami moramo voditi računa, kažu stručnjaci. Vrlo je važno da se uzima redovno svoja terapija ukoliko se radi o bolesnicima, a za one koji nisu bolesni, odnosno koji su zdravi, je važna ta fizička aktivnost, unošenje nedovoljne količine vode, nošenje adekvatne odjeće, znači primjereno se obući vremenskim uslovima. Ne treba se pretjerano ni raslađivati, ni pretjerano topliti, organizam lakše podnosi promjene koje nisu nagle. Pitali smo građane Tuzle koliko vode računa o zaštiti od sunca. Većina kaže da slušaju upute ljekara. Mnogi od njih nose pokrivala za glavu, redovno piju vodu i ne izlažu se pretjerano suncu. Tako, kako kažu, lakše podnose visoke temperature. Vodim računa o odjeći i obući, što se kaže, i o ishrani. I bog me, idem od hlada do hlada. A kad je najveća vrućina, onda sam u hladu. Izađemo malo, sjedimo tu u hladu, malo se raslađujemo i tako prošetamo, to je to. Šta ne, šta mislim posebno. Je li teško podnijeti ove visoke temperature? Meni nije, meni je odgovaralo ovo toplo vrijeme. Šešir, hladovina, ništa drugo, koliko će osvježenje, voda. U službi hitne medicinske pomoći Tuzla nešto drugačiji podaci. Ono što mi možemo reći iz našeg iskustva u službi hitne medicinske pomoći jeste da se pacijenti ne pridržavaju toliko uputstava koje mi dajemo. A vrlo moram napomenuti, vrlo često stariji pacijenti, pacijenti starije životne dobi se ne pridržavaju. Pogotovo oni pacijenti koji dolazi na kupanje na našim jezerima. Mahom su stariji pacijenti, vrlo često nam dolazi od ozgo sa simptomima koje se mogu povezati sa simptomima toplotnog udara. Za danas je za cijelo područje Bosne i Hercegovine upaljen žuti meteoalarm. On predstavlja vrijeme koje je potencijalno opasno. Meteorolozi za naredni period najavljuju izrazito visoke temperature sa kratkotrajnim promjenama do 20. augusta. Tuzlanski kanton će i u narednim danima biti izložen visokim temperaturama. Saznajemo u Federalnom hidrometeorološkom zavodu Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju ovaj mjesec za područje Tuzlanskog kantona, treba napomenuti da su rekordne temperature od 39,5 stepeni u Tuzli pa do 39,8 u Gradarcu. Ovakve visoke vrijednosti temperatura sasvim su uobičajene za ovo doba godine na prostoru Tuzlanskog kantona. Podsjetimo, Federalno ministarstvo rada i socijalne politike u skladu sa Zakonom o zaštiti na radu preporučuje poslodavcima da uslijed visokih temperatura provedu posebne mjere zaštite kojima će se zaštititi zdravlje radnika. Poslodavcima je preporučeno da razmotre mogućnost prekida obavljanja posla na otvorenom u periodu od 12 do 16 i njegovog nastavka poslije 16 sati. Ukoliko je proces rada kod poslodavca organizovan na takav način da je nemoguće primijeniti ovu mjeru, ovo ministarstvo daje preporuku poslodavcima da radnicima koji obavljaju poslove na otvorenom početak radnog vremena pomjere na 6 sati ujutro.